Nedovršena kanalizacija i razrovan put zbog njene izgradnje napravili niz problema meštanima naselja Grahovišta u Brodarevu. Konstituisana lokalna vlast u Priboju na čelo opštine peti put izabran Lazar Rvović. Uprkos zabrani lova divlje svinje, prošlog vikenda otkriven slučaj krivolova u lovištu Lim Lovačkog udruženja Prijepolje, iz kojeg apeluju na lovce da poštuju zakone i zabrane. Ovo je nama dato da svi uživamo u ovome, mi moramo ostaviti nešto i našoj deci. Znači, ako ćemo mi sve da, što nam je dato, da mi iskoristimo, a drugome da ne ostavimo, znači nije to to. Prosečna decembarska plata u Prijepolju drugi mjesec za redom najniža u Zlatiborskom okrugu, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Povodom Dana žena, Dom kulture Prijepolje 9. marta organizuje koncert Kiki Alesandrića i grupe Piloti. U petak oblačno, maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Više od 50 domaćinstava u naselju Grahovišta u Brodarevu dočekalo je prošle godine da konačno počnu radovi na izgradnji kanalizacije. Još nisu završeni zbog nedostatka sredstava. Većina meštana tog dela već se samoinicijativno priključila na nedovršenu kanalizaciju, što je prouzrokovalo niz ekoloških problema. Žale se i na put koji je ostao u lošem stanju nakon iskopavanja za potrebe izgradnje kanalizacije. Radovi na izgradnji kanalizacije u naselju Grahovišta u dužini od 420 metara počeli su prošle godine i bili su nastavak radova koji su izvedeni nekoliko godina ranije u dužini od 100 metara. Izgradnjom novog dela kanalizacije napravljen je još jedan problem. Već poprilično loš put dodatno je uništen skidanjem asfalta zbog postavljanja kanalizacionih cevi. Meštani su nestrpljivi i očekuju da se problem što pre reši. Prošle godine je bilo rečeno da će se asfaltirati do gorine kuće, asfaltiralo je se, vamo nije imalo sredstava i ove godine će se ovo završiti. Predsjednik opštine je tako rekao da će ovo završiti. Provetravanja nema, prašina, kad je kiša, ne može da se prođe auto, jednom prođeš svoj glibao i to mi je to. Pred izbore je dolazilo njih milion, nudilo sve, nas interesuje da se put urade, ovaj put veže 5-6 sela. Dvije prodance imaju ovdje koji dolazu iz Užica, dolazu od svujkud. Znači ljudi se čude, ovo nema na selo nigdje, šta je urađeno s ovim putem. Narod odlazi masovno kuću, mi smo htjeli kuću da prodamo, vjerujte. Znači odlazi, ovdje nema života. Prvo osnovno za životno uslove je voda i put. Prema selu Slatina situacija sa putem postaje sve gora. Ima 4-5 godina kako je urađeno, odnijela voda, ovo niko nije popravio. Niko nije popravio. Nešto su počeli jesena da popunjaju te rupe. Jedan dio je popunjen, 60% nije, 40% možda jeste. Obnova puta kroz naselje Grahovišta do sela Slatina u dužini od 1 km obećavana je više puta do sad. Kroz imenovanje na skupštinskom zasedanju je predsjednik opštine opet obećao da će se to raditi, tako da eto, molim građane za malo strpljenja da će dobiti zaista nov asfalt tu kako i zaslužuju. Realno je ono baš možda sada jedan od gorih putnih pravaca i ulice u opštini Prijepolje. Za radove na putu čekalo se da se završi kanalizacija. Godinama je naselje Grahovišta izgrađivano, a da izgradnju nije pratila komunalna infrastruktura. Zato su odmah po postavljanju cevi meštani jedva dočekali da koriste kanalizaciju, što je prouzrokovalo probleme u donjem delu naselja, gde su već ranije bile postavljene cevi u dužini od 100 metara. Majno 3 mjeseca kako su oni se priključili, počelo da se izljeva. I onda je počelo da izljeva na šahte tu, a ispred kuće. Mogu iz kuće da izađem, mogu vrata da otvorim, da ujutroje djece imam, živim. Znači da, eto, ja stvarno ne znam, išao sam i opštveno se žalim, doćemo, riješit ćemo, vršit ćemo, nema niko ni da dođe. Samo nekoliko metara niže, na doma kuće, ostala je otvorena cev od kanalizacije, što je posljedica nezavršenih radova iz prve faze. Ja sam molila, nemojte mi vođe, tamo je moj, hajte preko mojega, tamo provedite, dolje ima šahta. To nije daleko, nema možda 100 metara. Nisu sjeli, što niste stavili ovdje malo cijevi, ne mogu da izađe. Ja sam žena 75 godina, 4 operacije. Ja ne mogu da izađem iz moje kuće. Zbog smada, gore im je izdila i vođevo.
vidite sami, nemo da reknete da laže. Ja sam otišla dolje, zvala da se dođe, da se vidi, oni zovu os dolje, kaže koliko je to daleko, koliko ima od rijeke, koliko od kuće, nisam geometar da premjeram. Zašte, vidite, niko došao nije. Sve samo dve mogućnosti, slabo urađeno ili faktor ljudski da je neko uzeo da zapuči jer se bune određena lica da to ide dole. Nedostaje još 100 metara da se novo izgrađena kanalizacija spoji sa postojećim kolektorom na Slatinskoj reci. Nismo tada imali ni projektnu dokumentaciju, uradili smo katastarsko-topografski plan, međutim došlo je vrijeme pred izbora i tako dalje i nadam se da bi sada trebalo, kada se već formirala vlast, da opština finansira, to je možda još nekih milion dinara, da se spoji ta kanalizacija sa postojećim kolektorom. Opština Prijepolje izdvojila je 1.200.000 dinara za izgradnju dela kanalizacione mreže u dužini od 210 metara. Mesna zajednica Brodarevo formirala je režijski odbor i od samih meštana prikupila po oko 200 evra i na taj način obezbeđen je isti iznos za dodatnih 210 metara kanalizacije. Radove je izvodilo javno-komunalno preduzeće Lim. Skupština opštine Priboj izabrala je Lazara Rvovića iz Srpske napredne stranke za predsjednika opštine. Rvović je diplomirani pravnik kojem je ovo peti predsjednički mandat. Njegov zamenik bit će kao i u prethodna dva mandata Saša Vasilić. Za izbor Lazara Rvovića na mesto predsjednika i novo rukovodstvo opštine Priboj glasalo je 29 odbornika i odbornica Skupštine opštine Priboj. Opštinsko veće činiće Nenad Penezić, dr. Jasminko Toskić, dr. Adel Slatina, Dragan Ljeljen, Fahrudin Alagić, Milan Karadžić i Novko Prijović. U vladajućoj koaliciji nalazi se 23 odbornika iz koalicije Aleksandar Vučić, Priboj ne sme da stane, Ivica Dačić, 4 predstavnika Sandžačke demokratske partije, 2 odbornika Stranke pravde i pomirenja i 1 odbornik Bošnjačko-srpskog saveza. Predsjednik Skupštine opštine je socijalista Boris Mrdović, a njegov zamenik je Esad Mehović iz Stranke pravde i pomirenja. Pre glasanja opozicija, koju čini 9 odbornika Grupe građana Složno u pobedu i po 1 odbornik Koalicije NADA i SDA Sandžaka, napustila je skupštinsko zasedanje. Uprkos zabrani lova, prošlog vikenda u lovištu Lim, kojim upravlja lovačko udruženje Prijepolje, ustreljena je ženka divlje svinje koja je uskoro trebalo na svet da donese petoro prasadi. Slučaj je otkriven i predat nadležnim organima, a iz lovačkog udruženja upućuju apel lovcima da poštuju zakone i zabrane i naglašavaju da će svaki slučaj krivolova biti najstrožije sankcionisan. Nakon što je odstranjen planiran broj divljači, nastupila je zabrana lova na teritoriji kojom upravlja Prijepoljsko udruženje lovaca. Proteklog vikenda bilo je dozvoljeno samo loviti štetočine, a slučaj krivolova divlje svinje otkrio je lovočuvar Jugoslav Špica, koji se skoro 3 decenije bavi ovim poslom. Raznih slučajeva je bilo, ali kad ka prelije čašu, onda mora da dođe do ovakvih situacija koje nisu baš popularne, ali moraju da se sprovedu. Naime, u nedelju 25. februara desio se jedan slučaj na terenu sekcije Drenova gde su nesavjesni lovci ostrelili divlju svinju, odnosno krmaču koja je bila gravidna i u sebi imala petoro prasadi. Taj slučaj sam prijavio nadležnim organima, obavestio lovačko udruženje, izašli su na lice mesta policija i to i obavili su uviđaj i postupak je dalje, znači, na njima da reše tu situaciju kako bi drugi lovci i drugi koji misle da nešto što mogu da rade, što ne treba, jednom shvatili da to ne treba da se radi, znači da je lov sport, da je lov druženje, da je lov da misle malo i o divljači, a ne samo na meso. Lovna sezona koja je počela 1. maja prošle godine završena je uspešno, kaže upravnik lovišta Lim Mirko Polić. Sada preostaju poslovi na uzgoj i zaštitu divljači, prihrani, izradi lovno-tehničkih objekata, uređenju lovišta, čeka hranilišta i prolećnom brojanju divljači koji će se raditi godišnji plan gazdovanja lovišta za narednu lovnu sezonu. Mi smo u potpunosti ispunili naše planove koji su predviđeni za odstrel određenih vrsta divljači, prvenstveno u ovom zimskom lovu to se odnosilo na divlje svinje, zeca, lisice, vuka, šakala i tako dalje. U martu mesecu preostaje možda još neki broj da se odstreli
par jedinki lisica i vuka koje će ići isključivo kroz odstrel sa visokih toplih čeka. Senku na uspješnu sezonu je bacio ovaj slučaj krivolova, kaže Polić, koji dodaje da je sve prijavljeno nadležnim organima koji već postupaju. Apelujem na sve lovce da shvate ozbiljno situaciju, znači da će se svaki prekršaj sankcionisati adekvatno, da će se protiv prekršioca i počinioca bilo kakvih dela sada u ovom periodu kada je vreme kočenja, odnosno kada su sve jedinke ženskog pola manje više gravidne, da će se biti stvarno maksimalno rigorozno. Većina lovaca su savjesni ljudi, savjesni lovci koji brinu o divljači, poštuju pravila i apelovao bi na sve te ljude koji su pošteni, koji pošteno učestvuju u lovu, da malo i oni utiču na ove ljude koji bi nešto da rade mimo zakona i ovo, tako da sad u ovom periodu bi trebali da se ponašaju drugačije, da iznose so, kukuruz, da se malo poprave čeke, solišta, hranilišta, kako bi ta divljač dočekala proleće, znači u punoj snazi, da bi nastavili lov dalje od 1. maja. Znači nema potrebe za krivolov. Polić i Špica kažu da je situacija u lovištu dobra i da je fond divljači u stalnom porastu. Od 2022. godine bogatije je i za populaciju evropskog jelena, koji je davno iščezao sa naših prostora. Jeleni su preseljeni iz vojvođanskih lovišta u okviru projekta Uprave za šume Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koji je pre toga realizovan na Tari, Kopaoniku, Homoljskim planinama, Zlatiboru i Zlataru. Prema najnovijim podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosječna neto plata u Prijepolju isplaćena u decembru prošle godine iznosila je 68.145 dinara. Iako je u odnosu na prethodni mjesec veća za oko 2.500 dinara, peti put tokom 2023. godine našla se na posljednjem mjestu među 11 lokalnih samouprava u Zlatiborskom okrugu. Prosječna zarada u Prijepolju isplaćena u decembru prošle godine, koja je iznosila 68.145 dinara, zaostaje za republičkim prosekom za 28,3%, jer je republički prosek u decembru bio 95.093 dinara. Za prosekom Zlatiborskog okruga Prijepoljski zaostaje za 12,3%, što ga drugi mjesec za redom svrstava na posljednje mjesto među svih 11 opština i gradova u Zlatiborskom okrugu. Osvrnemo li se unazad, nešto više od 8.000 zaposlenih u Prijepolju je tokom 2023. godine na posljednjem mjestu bilo čak 5 puta, u martu, julu, septembru, novembru i decembru. Na tabeli prosječnih zarada u Srbiji, koju je objavio Republički zavod za statistiku, od 173 grada, opštine i gradske opštine, Prijepolje je u decembru bilo na 146. mjestu, odnosno 27. od pozadi. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da su prosječna primanja u decembru bila znatno veća u susednim opštinama. U Novoj Varoši 71.747 dinara, što je svrstava na 7. mesto. U Priboju 71.619 dinara i nalazi se na 8. mestu i Sjenici 69.777 dinara, što je svrstava na 9. mesto. Najveću prosječnu platu u Zlatiborskom okrugu u decembru primili su zaposleni u Užicu. Slede Sevojno, Požega, Čajetina, Kosjerić i Bajina Bašta. Dom kulture Prijepolje, bogat program u martu, otvara koncertom Kiki Alesendrića i grupe Piloti. Uslijedit će dva ramazanska programa, jedna dečija pozorišna predstava i izložbe akademskih slikara, ali i amatera iz Polimskog kraja. Dom kulture u Prijepolju povodom Dana žena svojoj publici obećava nezaboravan doživljaj uz hitove Kiki Alesendrića i grupe Piloti, koji su obeležili generacije i koji su i danas rado slušani. Koncert je u subotu, 9. marta, sa početkom u 20 časova. Reč je o Kiki Alesendriću i Pilotima, zaista jedno ime vredno pažnje.
i u pitanju je rock koncert, dakle koncert koji bi trebao da animira publiku različitih starosnih grupa, očekujemo i srednjoškolce i negde tu srednju starosnu grupu i starije, dakle oni su bili zaista jedan poznat bend i 80-ih godina, ali ništa manje poznat nego danas, tako da smatramo da smo izabrali zaista jednog izvođača koji je i kvalitetan i koji je poznat, tako da očekujemo da će velika sala biti zaista puna i ovom prilikom molim sve naše sugrađane da na vreme kupe svoje karte kako bismo izbjegli velike gužve ili naravno kako bismo izbjegli da neko ostane bez svoje karte. Karte za koncert se mogu kupiti svakog radnog dana na biletarnici ili kod portira Doma kulture, a cena ulaznice je 700 dinara. Tokom marta su planirani i drugi zanimljivi sadržaji koji bi trebalo da privuku pažnju prijepoljske publike. Za mart nas očekuje i izložba poznatog slikara Slobodana Kajteza, koji je ujedno i profesor na Fakultetu primijenjenih umetnosti u Beogradu i koji će nakon izložbe Jelene Šalenić-Terzić svoje radove prikazati u Velikoj galeriji Doma kulture prijepoljskoj publici, koja, kao što je to i poznato, dobro zna da ceni zaista priznate umetnike. Nakon toga nas sledi i jedna dečija predstava koja je rezervisana za mlađe mališane, to je za decu vrtića i početnih razreda osnovne škole, a nakon toga nas očekuju i dva ramadanska programa. Reč je o ramadanskoj noći koja se tradicionalno održava u Domu kulture i gde će gostovati hor Ilahija i Kasida. Drugi ramazanski program je deo saradnje sa Muzejom Rasi iz Novog Pazara i Muzejom grada Sarajeva. Tako da je reč o Karađozu, o pozorištu Senki, o bošnjačkoj tradiciji koji realizuju uz pomoć dva profesionalna glumca i koji će prikazati generalno tu priču o Karađozu koji je kroz satiričan način prikazivao sve društvene teme koje su aktuelne bile u tom vremenu, a koje nisu nimalo manje aktuelne danas i uz tu pozorišnu predstavu malu, to jest male skečeve uz pozorište Senki će biti prikazana i izložba o Karađozu u saradnji sa muzejom iz Sarajeva. Reč je također o autorskom projektu našeg kolege istoričara Mustafe Baltića. Ljubitelji kulture će ovog proleća moći da uživaju i u koncertima klasične muzike i izložbama, a u toku su pripreme za dečiju i jednu predstavu u kojoj su spojene omladinska i večernja scena. Uslediće Dečurlijada, a ove godine prvi put će biti organizovano i takmičenje u pevanju za učenike i učenice srednjih škola iz Prijepolja, Pljevalja, Priboja i Nove Varoši. U petak oblačno, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 15 stepeni. Od subote postepeno razvedravanje, ali bez bitnije promjene temperature. Od utorka naredne sedmice kiša i pad temperature i do 5 stepeni. Vikend akcije u Voli marketima. Vindi je dugotrajno mleko, 1 litar 129,99. Nestle Lion čokoladica 42 grama 49,99. Bekolino vlažne maramice kamilica 60 komada 109,99. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Nedovršena kanalizacija i razrovan put zbog njene izgradnje napravili niz problema meštanima naselja Grahovišta u Brodarevu. Konstituisana lokalna vlast u Priboju na čelo opštine peti put izabran Lazar Rvović. Uprkos zabrani lova divlje svinje, prošlog vikenda otkriven slučaj krivolova u lovištu Lim Lovačkog udruženja Prijepolje, iz kojeg apeluju na lovce da poštuju zakone i zabrane. Ovo je nama dato da svi uživamo u ovome, mi moramo ostaviti nešto i našoj deci.
Znači, ako ćemo mi sve da, što nam je dato, da mi iskoristimo, a drugome da ne ostavimo, znači nije to to. Prosečna decembarska plata u Prijepolju drugi mjesec za redom najniža u Zlatiborskom okrugu, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Povodom Dana žena, Dom kulture Prijepolje 9. marta organizuje koncert Kiki Alesandrića i grupe Piloti. U petak oblačno, maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno. We'll be right back.